Prvak svijeta u kruzer kategoriji Muamer Hukić alias Marko Huk borit će se za odbranu titule 19. novembra u Hanoveru, a protivnik mu je šampion Evrope, Ukrajinac Dmitro Kučer. Hukiću je ranije meč za titulu svjetskog prvaka u kruzer kategoriji, koji je bio zakazan za 24. septembar, otkazao Britanac Ovil McKenzie neposredno prije meča, navodno zbog bolesti. Prvak svijeta u kruzer kategoriji Muamer Hukić rekao je da je njegov rival u meču za titulu u verziji IBO Dmitro Kučer snažan bokser i da ga ta činjenica dodatno motiviše. Drago mi je da ću u ring samo 8 nedjelja poslije razočaravajućeg odustajanja mog ranije planiranog protivnika Ovila McKenzie-a. Bio sam potpuno spreman za taj meč, a onda sam trening je prilagodio Kučeru. Iskreno mislim da je Ukrajinac mnogo jači borac, ali to je motiv više, izjavio je Hukića, navodi se na njegovom sajtu. Meč za titulu svjetskog prvaka u kruzeru između aktualnog šampiona Hukića i Britanca McKenzie-a trebalo je da bude održan 24. septembra u Frankfurtu, ali je otkazan zbog bolesti izazivača. Hukićev novi rival Kučer zvanični je šampion Evrope, a njih dvojica boksovaće 19. novembra u Hanoveru. Kučer je postao evropski prvak 10. juna u Londonu poslije pobjede nad Enzom Macarinellijem iz Velike Britanije. Kučer je u svojoj posljednjoj borbi nokautirao Macarinellija u prvoj rundi i postao evropski šampion. Razbijač je može sve da riješi jednim udarcem, ocijenio je Hukić. Ovaj 31-godišnji Novopazarac nastupa pod nemačkom zastavom kao Marko Huk, a u prethodna 43 duela ostvario je 39 pobjeda i to 27 nokautom, jedan neriješen ishod i pretrpeo je 3 poraza. Kučer je u 26 borbi zabilježio 24 pobjede, od čega 18 nokautom, uspio jedan neriješen meč i jedan poraz. Zahvaljujući našem sugrađaninu, inače uspješnom bokserskom menadžeru Ređu Dedeiću, prenos bokserskog meča između Hukića i Kučera naši sugrađani moći će da prate uživo na programu Sandžačke TV mreže 19. novembra.